Dejan Svizdić je u društvu Bakira Izetbegovića jučer ujutro obilježavao Dan državnosti Bosne i Hercegovine, a popodne je u medijima objavljen njegov ultimatum za ostanak u Stranci demokratske akcije. Ona se smatra mora zahvaliti pojedincima koji joj nanose stalnu štetu. Poraz SDA u Sarajevu na lokalnim izborima nazvao je ponižavajućim i poručio da rekonstrukcija stranke mora krenuti u glavnom gradu. Predsjednik kantonalnog odbora i njegovi potpredsjednici, uključujući i gospođu Izetbegović, moraju odstupiti sa funkcija koje imaju stranci. Ovo je jedini način da se SDA spasi i da se pokuša vratiti povjerenje birača. Stranka se mora resetovati. Zvizdić zaključuje da SDA izgubila više od 70.000 glasova i da je to posljedica njenih brojnih afera. Ističe aferu Asim, u kojoj je dotadašnji prvi saradnik predsjednika Izetbegovića na audio snimku govorio o raznim malverzacijama, kao i aferu respiratori zbog koje tužilaštvo vodi istragu protiv federalnog premijera Fadila Novalića radi sumnjive kupovine kineskih respiratora. Predsjednik stranke demokratske akcije Bakir Izetbegović nije imao vremena za razgovor o ovoj temi. Sinoć je rekao kako SDA u Sarajevu nije doživjela katastrofalan, nego znakovit poraz. Priznao je kako stranka već odavno nema odgovor na zahtjeve urbanih sredina i da će u njima zato dati priliku mlađim kadrovima. Dobro je za SDA da se vremena na vrijeme dobije i šamar da se razmisli. Znate. Nije vam prijatelj onaj ko vam pusti da spavate. Dakle, hladan tuš, ledeni tuš, kakav smo mi dobili sad u Sarajevu će nas probut, mi smo jaki, mi možemo kompenzirati stvari, mi ćemo se snaći, mi ćemo naći sada odgovor na ovo što se tu desilo. Prije 3 godine stranku su napustili tadašnji zastupnici u državnom parlamentu Senad Šepić i Salko Sokolević. Početkom 2018. iz SDA je istupio Dino Konaković, u to vrijeme premijer kantona Sarajevo, a prošlog mjeseca je iz stranke isključen Aljoša Čampara, aktuelni ministar unutrašnjih poslova Federacije BiH. Novinarka Rubina Čengić ističe kako sve više onih koji odlaze iz stranke prije toga traže ostavku Sebije Izetbegović ili kritikuju njen rad. Mi smo imali priliku da gospođu Izetbegović vidimo u javnom prostoru kao direktoricu Univerzitetskog kliničkog centra u Sarajevu i mogli smo da vidimo da je ona negdje prilično agresivna, da ne uvažava novinare, da ne poštuje političke partnere. Generalno na ovim prostorima koji su puni nepotizma, različitih vrsta podobnosti koje su mnogima važnije nego sposobnosti, nije dobro da jedan bračni par tako uticajnih ljudi radi u istoj sferi djelovanja, da tako kažemo. Koliko je stranka demokratske akcije uzdrmana i hoće li u njoj doći do promjena, trebalo bi biti jasnije nakon lokalnih izbora u Mostaru zakazanih za 20. decembar. SDA u tom gradu očekuje mnogo, a na izbore izlazi s koalicijskim partnerima. Konkurenti su joj iste stranke od kojih je izgubila u glavnom gradu s jedne i HDZ s druge strane. Emir Skenderegić, Al Jazeera, Sarajevo.